Dinar je prema evru za 0,1% jači nego prije mjesec dana, a na godišnjem nivou je slabiji za 2,4%. Narodna banka Srbije je od početka godine kupila na međubankarskom deviznom tržištu 525 miliona evra i prodala 860 miliona evra kako bi ublažila veće dnevne oscilacije kursa. Najniža vrednost dinara prema evru bila je 24. juna ove godine kada je 1 euro koštao 123,95 dinara, a najviše je bila 4. januara 121,51 dinar. Donosimo i detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 10. oktobar. Najmanje dinara za prodat euro danas biste dobili u AIK banci 119,51, dok je najpovoljnija za prodaju evra bila Pireus banka 121,61 dinar za euro. Pri kupovini evropske valute najviše dinara uzimala je EFG banka 126,30, dok je najpovoljnija za kupovinu bila Pireus banka 124,81 dinar za euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljivan za 122,50, dok je prodavan za 124 dinara. Za američki dolar najviše dinara nuđeno je u Pireus banci 108,27, dok biste najmanje dinara pri prodaji dolara dobili u Unicredit banci 105,30. Najpovoljnija pri kupovini američke valute bila je Pireus banka 112,02 dinara za dolar, dok je najviše dinara za kupljeni dolar uzimala Unicredit banka 114,99. Za švajcarski franak danas je najviše dinara nudila EFG banka 110,32, dok je komercijalna banka bila najnepovoljnija 106,93 dinara za franak. Pri kupovini švajcarca najmanje dinara trebalo je izdvojiti u Raiffeisen banci 114,03, dok je komercijalna banka za 4 dinara i 16 para bila skuplja 118,19 dinara za franak.